Škola je put đacima do novih znanja. Znanja do nagrada na republičkim takmičenjima. Te nagrade su i podstrek, ali su i među uslovima za konkurisanje za državnu stipendiju izuzetno nadarenim učenicima. Odličan uspeh, osvojeno prvo, drugo ili treće mesto na takmičenjima, uspešno položeni standardizovani testovi. Uslove je ispunilo, testove sa pitanjima iz različitih oblasti za koje su imali vremensko ograničenje za rešavanje položilo i četvoro učenika pirotskih srednjih škola koji su prvi put korisnici ove stipendije. Ovo su Janko, Aleksa, Anđela i Lazar. Svi odlični đaci. Dvojica učenika drugog razreda gimnazije su u istom odeljenju. Obojica vole fiziku, ali ova nauka im nije jedino interesovanje. Što se tiče škole, obožavam fiziku i matematiku. To mi je prioritet, sve ostalo je ispod toga. A van škole obožavam film i bavim se filmom i sad sam se prijavio na neki festival kratkog filma. Fizika mi je najveći fokus što se tiče škole, a stipendija mi je veoma znači. To je naravno velika satisfakcija za mene zato što sam uložio veliki rad i vreme tokom prošle godine. Znači izuzetno puno zato što pomaže mi da finansiram i svoje hobije koje radim van škole. Stipendija od po 15.000 dinara isplaćuje se tokom 12 meseci. Značiće i za dvoje maturanata pirotskih stručnih škola. Anđela će u junu u rukama imati diplomu finansijskog administratora. Uspehe beleži i iz opšte obrazovnih predmeta. U prvoj godini sam osvojila treće mesto na republičkom takmičenju književna olimpijada u Sremskim Karlovcima. I sad u aprilu me očekuje republičko takmičenje iz računovodstva. Stipendija će vrlo da mi znači jer predstavlja neki dodatni vid motivacije i podsticaja za neke dalje uspehe. Sticanje novih znanja planira na ekonomskom fakultetu koji će upisati i nada se da će i kao studentkinja biti korisnica ove stipendije. Studentski dani očekuju i njenog vršnjaka, maturanta tehničke škole Lazara Mančića, kome nisu strane mašine i kompjuterski programi. Sledeća stanica za obrazovanje kaže elektronski fakultet. Među najuspešnijima je do sada bio na državnim takmičenjima iz fizike, matematike, elektrotehnike i programiranja. I uvek su mi interesovala takmičenja kako bih pokazao svoje znanje koje sam stekao i naravno još više ga nadogradio. I mislim da je dobro što se država opredelila da pored obične stipendije da i ovu stipendiju za nadarene učenike kako bi se uspesi na takmičenjima nagradili. Ove školske godine ove stipendije koristi oko 170 učenika i više od 200 studenata iz Srbije. Godišnje država izdvoji 385 miliona dinara za stipendiranje izuzetno nadarenih učenika, ali i studenata, navodi se na sajtu Ministarstva prosvete. Podrška uspešnim đacima u Pirotu i od lokalne samouprave. U budžetu za škole predviđeni su i troškovi za odlazak na takmičenja, a za najbolje đake finansijski podsticaji. Tako da smo u poslednjih par godina uvrstili u budžetu grada Pirota i nagrade za đake koje osvojaju prvu, drugu ili treću nagradu na državnim takmičenjima, pa i ove godine u budžetu imamo za ovu namenu 700.000 dinara. Svake godine imamo veliki broj đaka koji osvajaju takmičenje i na taj način i predstavljaju najbolje svoj grad, na što smo mi jako ponosni i zahvalni prvođacima, a posle toga njihovim profesorima. Nagrade i za đake generacije svih pirotskih škola, čije su fotografije i na bilbordu koji se postavlja u centru grada. Svake godine i stipendije studentima koji se školuju za deficitarna zanimanja, ali i jednokratne novčane pomoći.